Sledi izdanje Hronike za 31. jul. Evo šta smo spremili u ovom danu. Na predlog opštinskog štaba za vanredne situacije danas doneta odluka o ukidanju vanredne situacije uvedene početkom jula na delu teritorije opštine Priboj zbog posledica obilnih kiša. Danas u Prijepolju dodeljeno 79 ugovora korisnicima programa Nacionalne službe za zapošljavanje. U julskoj akciji dobrovoljnog davanja krvi u Priboju krv dalo 32 građana. Tradicionalno obeležavanje i proslava svetog proroka Ilije u Pribojskoj banji počinje uoči Ilindana. Međunarodna smotra narodnog izvornog stvaralaštva Mostovi Balkana biće održana u Prijepolju 1. i 2. avgusta. U četvrtak sunčano i toplo, od 33 do 37 stepeni, od sredine petka kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Najprestižnije i najglamoroznije sale za proslavu u regionu. Svečane sale hotela Terme 36.6 u Priboju. U ponudi premium sala od 50 mesta kao i VIP sala do 150 mesta po neverovatnoj ceni od 25 evra po osobi uz neograničeno konzumiranje hrane i pića. I to nije sve. Za slavljenike gratis predsjednički apartman kao i korišćenje spa centra u trajanju od 2 sata. Rezervišite na vreme 069-173-1696. Svečane sale hotela Terme 36.6. Na predlog opštinskog štaba za vanredne situacije doneta je odluka o ukidanju vanredne situacije na delu teritorije opštine Priboj koja je proglašena 9. jula usled elementarnih nepogoda. Obilne padavine i bujice početkom jula nanele su velike štete seoskom području opštine Priboj, pogotovo u mesnim zajednicama Banja, Kratovo, Mažići, Kalafati i Bučje. Najviše na putnoj infrastrukturi, što je bio razlog da se 9. jula proglasi vanredna situacija u ovom delu Pribojske opštine. Tokom prošle sedmice obilne padavine zadesile su i deo mesne zajednice Krajčinovići, kada je popodne za pola sata bujica u dolini Poblačnice, u blizini crkve u Poblaću, na opštinski put nanela oko 300 kubika zemlje, šuta i granja, pa je saobraćaj na ovom putnom pravcu bio kratko u prekidu, ali s obzirom na to da su nadležni zaista brzo intervenisali, nije stvoren veći problem. Naše službe su izašle na teren, pravile su zapisnike o stanju na putevima. Mi imamo 9 privrednika u Priboju koji rade na sanaciji tih nekategorisanih puteva. Do sada imamo 234 prijave iz ovih mesnih zajednica u kojima je proglašeno vanredno stanje. I dalje radimo na sanaciji tih puteva, s tim što zadnjih 2 dana već nemamo ni jednu prijavu, tako da mislim da što se tiče ove druge vanredne situacije za mesne zajednice Banja, Kratovo, Kalafit, Mažići i Bučje, mislim da možemo da donesemo odluku o ukidanju vanredne situacije, jer prijava više nema. Ono što imamo prijava radimo na sanaciji. Trenutno smo negdje na nekih 70% sanirali smo sve te nekategorisane puteve. Na ovoj sednici opštinski štab za vanredne situacije doneo je i naredbu o preduzimanju neophodnih mera zaštite i spasavanja na neutralisanju zaostalih ubojnih sredstava tokom NATO agresije na lokacijama Jarmovac i Lunići. Posao će uz asistenciju Sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije odraditi stručne i specijalističke državne ekipe, a lokalna samouprava preko svojih javnih preduzeća daće logističku podršku u vidu neophodnog materijala, potrebne mehanizacije i smeštaja za ljudstvo. O vremenu i načinu neutralisanja ovih zaostalih ubojnih sredstava javnost Priboja biće na vreme informisana, poručuju iz štaba za vanredne situacije opštine Priboj.
Uz prisustvo generalnog direktora Nacionalne službe za zapošljavanje Milana Bosnića, danas je u Nacionalnoj službi za zapošljavanje filijala Prijepolje, koja pokriva opštine Prijepolje, Nova Varoš, Priboj i Sjenica, upriličena dodela ugovora po više programa. Najviše dodeljenih ugovora danas bilo je za samozapošljavanje. U cilju smanjenja nezaposlenosti Nacionalna služba za zapošljavanje sprovodi niz aktivnih mjera i programa, pa je tako u filijali Prijepolje danas upriličena i svečana dodela ugovora po više programa za samozapošljavanje, subvencije za zapošljavanje teže zapošljivih lica, sticanje praktičnih znanja, pripravništvo za lica sa visokim obrazovanjem i stručna praksa. Za program subvencija za samozapošljavanje u Nacionalnoj službi za zapošljavanje filijala Prijepolje potpisano je ukupno 79 ugovora, kolika je bila kvota ove filijale, a danas ih je uručeno oko 20. Subvencija je 300.000 dinara, odnosno 330 za osobe sa invaliditetom. Potpisano za 79 lica, od toga je 76 iz kategorije ostalih nezaposlenih lica, dvoje lica iz kategorije osoba sa invaliditetom i jedno je lice iz kategorije romske populacije. Što se tiče obuka za obuka za poznatog poslodavca, dodijelili smo i danas nekih desetak ugovora, dodijelili smo ugovore za sticanje praktičnih znanja, obuke za pripravništvo i dodijelili smo obuku za stručnu praksu. Mirela Kukoljac iz Brodareva bavila se čišćenjem stanova, međutim sada je vlasnica firme za dubinsko čišćenje nameštaja. Odluku da krene u sopstveni biznis donela je zahvaljujući mogućnosti podrške koju je ostvarila preko Nacionalne službe za zapošljavanje. Mislim da bez toga ne bismo ni ozvaničili, zato što prosto ta mašina za dubinsko čišćenje uopšte nije jeftina, nije ni pristupačna, tako da je ovo bilo poprilično dobar vetar u leđa. Po rečima direktorice Nacionalne službe za zapošljavanje filijala Prijepolje Rafete Hajdarević, veliko interesovanje vlada i za program obuke kod poznatog poslodavca. Upravo po tom programu već je zaposleno nekoliko lica u porodičnoj firmi Modni studio Tošević, koji i danas rade kod istog poslodavca. A ovoga puta firma je potpisala ugovor po programu za zapošljavanje teže zapošljivih lica, među kojima su i oni koji čekaju na posao više od 24 mjeseca. Mi smo mala firma i dobili smo jedno lice koje ćemo zaposliti na neodređeno vreme. To nisu neke velike subvencije i nažalost ne prate rast ni minimalne zarade ni poreza i doprinosa koje mi moramo da prema tim licima imamo, ali ipak su značajne i mislim da su u redu i to što Nacionalna služba za zapošljavanje dugi niz godina organizuje je jedna fina akcija kroz razne programe, pogotovo za program samozapošljavanja, jer tu imamo mlada lica, preduzetnike koji žele da pokrenu svoj sopstveni biznis. Ali eto i za nas preduzetnike nije beznačajno i moći će da bude eto neka startna finansijska injekcija. Programi Nacionalne službe za zapošljavanje jednako su značajni kako za nezaposlene, tako i za privredu, odnosno poslodavce. Firma Trgopek po potpisanom ugovoru zaposliće dve osobe, također iz kategorije teže zapošljivih lica. Primili smo dve osobe na poslovima vozača i na poslovima pekara, radnika u proizvodnji. Preporučio bih svim poslodavcima da se obrate Nacionalnoj službi i da provere da li u tom momentu imaju neku subvenciju. Značaj podrške zapošljavanju u cilju rasta svake od opština koju pokriva Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Prijepolje, pa i opštine Prijepolje, ističe i prvi čovjek ove lokalne samouprave, Drago Popadić, koji je prisustvovao dodeli ugovora. Mi smo danas ovdje više kao podrška ovom programu, jer ovdje nemamo naša direktna sredstva, ali već je raspisan konkurs gdje mi sufinanciramo samozapošljavanje i druge vidove zapošljavanja. Već tradicionalno imamo saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, gdje svi zajednički treba da radimo na tome da smanjimo broj nezaposlenih lica i da podržimo sve preduzetnike. Drago mi je što danas vidio dosta mladih ovdje koji su pokrenuli svoje biznise i moramo raditi na tome da oni nastave sa tim biznisem, da se za godinu dana ne ugasi firma, već da nastavi da živi, a već sljedeće godine da koriste sredstva da oni zaposle dodatnu radnu snagu.
Cilj Nacionalne službe za zapošljavanje je da bude moderan servis za građane i privredu, zato je neophodna dobra saradnja na lokalu u potpunom lancu, od onih koji očekuju posao do onih koji imaju potrebu za radnicima, kvalitetnom radnom snagom, a služba je tu da raznim vidovima podrške i isprati potrebe, sve u cilju napretka naše privrede, kazao je direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Milan Bosnić, koji je danas i posjetio filijalu Prijepolje. Svi znamo da su mala i srednja preduzeća osnova ekonomije velikih razvijenih zemalja i to je nešto ka čemu i mi idemo i što mi treba da pomognemo. Svakako je veoma važno da se nacionalnoj službi, da se na lokalu ljudi jave nacionalnoj službi svojoj filijali, ne samo ljudi koji su na evidenciji, nego i privrednici, kako bismo mogli da nađemo i da iskoristimo pun potencijal, da radna snaga koja je potrebna privredi, da nacionalna služba pomogne, da nađe adekvatne obuke, da obuči ljude za to kako bismo zaštitili i domaće tržište rada i domaću radnu snagu, ali i kako bi naša privreda nastavila da raste i da napreduje. Zavod za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut saopštio je juče da broj potvrđenih slučajeva infekcije SARS-CoV-2 u Srbiji raste od početka maja 2024. godine, ali su apsolutne vrednosti i dalje niske u odnosu na početak 2024. i isti period 2023. godine. U Srbiji je tokom protekle nedelje testirano 1207 osoba, a potvrđeno je 306 slučajeva COVID-a. Dakle, u porastu je broj obolelih od korone, a očekuje se nastavak rastućeg trenda imajući u vidu situaciju u regionu Evropi, ali se ne očekuje da će doći do preopterećenja sistema zdravstvene zaštite, kažu u Batutu. Među prijavljenim inficiranim osobama većinu čine osobe starije životne dobi, iako su registrovani slučajevi u svim uzrasnim grupama. Prosečna starost obolelih je trenutno 66 godina, dok je kod osoba koje su na bolničkom lečenju prosečna starost 72 godine. Međutim, treba imati u vidu da se mlađe osobe ređe javljaju lekaru i testiraju, odnosno da u većem broju preleže respiratorne infekcije na nogama nego što je to slučaj u starijim uzrastima, te se najveći broj inficiranih u mlađim dobnim grupama i ne registruje u zdravstvenom sistemu, navedeno je u saopštenju Batuta. Stopa testiranja osoba sa SARS-CoV-2 u Srbiji je niska u odnosu na ranije periode, usled čega raste procenat pozitivnih nalaza. U posljednjoj nedelji pozitivnost na SARS-CoV-2 je dostigla 25,4%, što odgovara situaciji koja se registruje i u Evropskoj uniji. Trend porasta broja inficiranih osoba koje se uočava od početka maja 2024. nije praćen povećanjem zahteva za pružanjem zdravstvenih usluga u domovima zdravlja i bolnicama. Međutim, neke od zemalja u regionu, poput Grčke, registrovale su povećan broj prijema obolelih od COVID-a u bolnici, što usled boravka velikog broja naših građana u ovoj zemlji tokom leta može da se odrazi i na epidemiološku situaciju u Srbiji. Što se simptoma bolesti tiče, uobičajeno se javljaju povišena temperatura, malaksalost, bolovi u zglobovima i mišićima, kašalj, bol u grlu i sekrecija iz nosa. Manifestacije bolesti su u većini slučajeva blage do srednje teške, ali se kod osoba u riziku mogu javiti i teži oblici. Simptomi trenutno dominantnih varijanti SARS-CoV-2, takozvani flirt, su isti kao i kod drugih oblika COVID-19 i obično se pojavljuju 5-6 dana po izlaganju i traju od jednog dana do dve nedelje. U mesecu julu Zavodu za javno zdravlje Užice prijavljeno je 8 slučajeva infekcije koronom. Na osnovu sagledavanja svih napred pomenutih pokazatelja za sada nema potrebe za primjenom dodatnih mera prevencije i suzbijanja respiratornih virusnih infekcija, osim standardnih mera zaštite od infekcije u zdravstvenim ustanovama, kažu u Batutu. Letnji period obično je vreme kada se zdravstvene ustanove suočavaju sa potencijalnim deficitom krvi, pa su redovne akcije dobrovoljnog davanja način da se takve situacije preduprede. Sedma redovna akcija organizacije Crvenog krsta Priboj i službe za transfuziju opšte bolnice Užice održana je danas u prostorijama Mašinsko-elektrotehničke škole, a prikupljene su 32 jedinice krvi.
Akcije redovnog davanja krvi u Priboju se sprovode svake posljednje srede u mesecu. Svaka jedinica krvi je dragocena, ali dobar odaziv naročito je bitan u letnjim mesecima kako bi se predupredio sezonski deficit ove dragocene tečnosti. Da će pribojska akcija danas biti uspješna, videlo se na samom startu po odazivu naših sugrađana. Pa, akcija je počela u 10 sati i već za kratko vreme imamo izuzetno dobar odaziv, znači već 10 ljudi je došlo da da krv, tako da nadamo se da će ovako ostati do kraja. Reci mi, kakva je situacija sa zalihama u Užičkoj bolnici i svim bolnicama koje pokriva Jazmin Centar Užice? Pa, letnji period je uvek period, znači, nestašice krvi, zato što su ljudi i na odmoru i na moru i jednostavno ima dosta, znači, poslova ovako, znači, tih seoskih, tako da što se tiče tih nekih nedostataka krvi, uvek je, znači, u letnjem periodu nestašica krvi, znači, prisutna, bilo da su u pitanju pozitivne ili, znači, negativne krvne grupe. Ovom prilikom bi pozvala sve koji imaju volju i želju, osjećaju se zdravim, da dođu i da pokušaju i da daju krv. Bilo da je to na nekim akcijama ovako u Priboju, Prijepolju, Sjenici ili je to, znači, u opštoj bolnici u Užicu. I kako je trenutno stanje, da li se broj dobrovoljnih davalaca povećava poslednjih godina? Pa, broj dobrovoljnih davalaca se povećava, ne u nekom izuzetno velikom broju, ali uvek se povećava. Uvek, znači, imamo mladih koji su svesni, odgovorni, koji znaju šta znači dati krv i koji tu krv, znači, i daju. Također ima i starih davalaca, ima društveno odgovornih firmi, tako da uvek je taj broj se povećava, ne u nekom velikom broju, ali se povećava. Znači, u Užičkoj bolnici nema obustave ni operacijalnih postupaka, ničega zbog nedostatka krvi, jer prosto ima dovoljni zaliha. Obustava operacija nema, znači, ali što se tiče tih, znači, nedostataka, one nam sve zavise od dana do dana, znači, nije baš da krvi ima dovoljno, valjalo bi da bude, znači, još više, ali trudimo se da to nadomestimo, a potrebno je i da rodbina, kada pacijenta, rođaka smesti, znači, u bolnicu, ukoliko je operacija u pitanju, ukoliko on troši krv, naravno na savesti rođaka je i da tu krv nadomeste, jer je neko za njihovog rođaka kao dobrovoljni davalac ipak, znači, dao tu krv. Znamo koliko je to značajno i koliko je bitno dati krv na svakoj redovnoj akciji, možda imate podatak koliko dnevno jedinica krvi je potrebno u proseku na teritoriji Zlatiborskog okruga, odnosno zdravstvenim ustanovama. Dobro, taj podatak vam trenutno, znači, ne mogu dati, ali to je dosta, znači, veliki broj. Mi smo, na primjer, pre neki dan, pošto smo imali krvareće pacijente, imali preko 30 interakcija, što znači da je utrošen, znači, veliki broj jedinica, što krvi, što trombocite, što krije i plazme. Tako da taj broj je izuzetno, znači, veliki, građani i nemaju uvid u sve to. Tačan broj trenutno, znači, ne mogu reći, ali potrebe su velike. Danas je akcija u Priboju, sledeća akcija gde se sprovodi? Naredna akcija je kod nas u Užicu, znači već sutradan, imamo akciju na stadionu, navijači i igrači Slobode daju krv. Posle toga naredne nedelje idemo na ustaljene akcije, jedna od prvih je i u Prijepolju, tako da i tamo očekujemo isto da će da bude veliki odaziv. Na akciju u Priboju prijavilo se 42 davaoca, od kojih je njih 32 i moglo da da krv, što akciju čini izuzetno uspešnom. Porodica, prijatelji i Priboj već drugi dan se opraštaju od dragog čoveka i omiljenog doktora Stojana Radovića, koji je preminuo u Priboju 29. jula u 68. godini života. Poslednji oproštaj će biti u kapeli crkve Vaskrsenja Hristovog u Novom Priboju u petak 2. avgusta od 7 do 12 časova. Sahrana će se obaviti istog dana u rodnom selu Olandići u 14 časova. Tradicionalno obeležavanje i proslava svetog proroka Ilije u Pribojskoj banji počinje uoči Ilindana. Podsetimo, ove godine vašarski deo izmešten je na obližnje manastirsko imanje, dok će u manastirskoj porti biti priređen dvodnevni kulturno-umetnički program, kaže arhijerejski namesnik pribojski protojeraj Stavrofor Marko Papić. Idući u susret Ilindanu, ovde u
manastiru će najpre 1. avgusta biti služeno praznično večernje bogosluženje sa petohlebnicom u 17 časova, a već u 18 časova ovde na Bini u manastirskoj porti bit će održan kulturno-umetnički program u kome će učešće uzeti Guslarsko društvo Priboj iz Priboja, folklorna društva, pevači, zdravičari, da to zaista bude u duhu naše tradicije. I sutradan u 8 časova bit će služena sveta liturgija, a u 11 časova imat ćemo jednu novu manifestaciju, a to će biti Svibor Viteški festival. Udruženje Svibor, Srpsko Viteško borenje, ovde će 2. avgusta upriličiti jedan divan program, višesatni program koji će trajati možda i 6-7 sati, gde će svi posetioci toga dana biti u prilici, i stariji, a posebno mlađi, ja verujem da će to njima biti posebno zanimljivo, da se upoznaju sa srednjovekovnom tradicijom, da upoznaju vitezove, kako su to izgledali nekada vitezovi, i u okviru te manifestacije, u okviru tog festivala, posetioci će imati priliku i da vide viteška nadmetanja, viteška umeća, borbe, zatim i scenografiju srednjovekovnog sela, kao radionice starih zanata, tako da to je jedna novina i verujem da će biti zanimljivo i da će biti posećeno i da će narod zaista imati šta da vidi toga dana. Međunarodna smotra narodnog izvornog stvaralaštva Mostovi Balkana tradicionalno biće održana 1. i 2. avgusta u Prijepolju. Manifestacija počinje u četvrtak 1. avgusta u 20:30 večernjim koncertom učesnika zemalja iz okruženja na platou Doma kulture. Naredni dan, u petak 2. avgusta, u izmenjenom terminu od 14:00, biće svečani defile kroz grad, a zatim sa početkom u 16:00 sledi centralni program manifestacije Mostovi Balkana 2024. u obližnjem izletištu Jabuka. Pored centralnog programa na Jabuci održat će se i sajam domaćih proizvoda i ručne radinosti u saradnji sa turističkom organizacijom Prijepolje. Gost revijalnog dela programa biće trubački orkestar Ivana Đenadića i sopran Hristina Dragović iz Crne Gore, koja će interpretirati izvorne pesme, kaže direktorka Doma kulture Admira Hamidović. Mostovi Balkana već 16 godina okupljaju plesače, svirače i igrače iz Srbije, kao i iz ostalih zemalja sa područja Balkana. U četvrtak sunčano i veoma toplo, vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 11 do 20, najviša od 33 do 37 stepeni. Usled očekivanih biometeoroloških prilika, u četvrtak se osobama sa srčanim tegobama i povišenim krvnim pritiskom savjetuje opreznost uz pridržavanje saveta lekara i smanjenje fizičkih napora. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje, smanjene radne sposobnosti i poremećaja sna. U petak slično vreme, od sredine dana uz lokalni razvoj oblačnosti pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, vetar slab i umeren u brdsko-planinskim predelima, povremeno jak, jugozapadni i zapadni. Najniža temperatura od 13 do 23, najviša od 33 do 37 stepeni. U subotu promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, ali i sa lokalnom pojavom kratkotrajnih pljuskova. Počeće da duva umeren, na udare ponegde jak severozapadni vetar. Najviša temperatura od 30 do 35 stepeni. Sunčano i toplo i u nedelju, slično vreme, nastavit će se i naredne sedmice. Idemo na kratko podsjećanje naslova iz večerašnje emisije. Na predlog opštinskog štaba za vanredne situacije danas doneta odluka o ukidanju vanredne situacije uvedene početkom jula na delu teritorije opštine Priboj zbog posljedica obilnih kiša. Danas u Prijepolju dodeljeno 79 ugovora korisnicima programa Nacionalne službe za zapošljavanje. U julskoj akciji dobrovoljnog davanja krvi u Priboju krv dalo 32 građana. Tradicionalno obeležavanje i proslava svetog proroka Ilije u Pribojskoj banji počinje uoči Ilindana.
Međunarodna smotra narodnog izvornog stvaralaštva Mostovi Balkana biće održana u Prijepolju 1. i 2. avgusta. U četvrtak sunčano i toplo, od 33 do 37 stepeni, od sredine petka kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Gledali ste Hroniku. Hvala na pažnji. Želimo vam prijatan ostatak večeri.